22-19. Druga trojka za ekipu Gospića, 22-22. Igračica Voždovca broji 44, prva lična greška. To je drugi faul Voždovca u drugom periodu igre. 6 minuta 42 sekunde do kraja drugog perioda igre. Igračica Voždovca broji 4. Prva lična greška, treći faul Voždovca. Ne, to je igračica 44. Voždovca druga lična greška i treći faul Voždovca u drugom periodu igre. 6 minuta 31 sekunda ostalo je do kraja drugog perioda igre. 22-23. Igračica Gospića broj 4, druga lična greška, prvi faul Gospića u drugom periodu igre. 6 minuta 14 sekundi ostalo je do kraja drugog perioda igre. 25-23. Treća trojka za ekipu Gospića. 25-26. Thank you.
Igračica Voždovca broj 7. Prva lična greška, četvrti faul Voždovca u drugom periodu igre. 5 minuta, 15 sekundi pre kraja drugog perioda igre, Voždovac ispunio bonus. Igračica Voždovca broj 7, druga lična greška. 4 minuta, 44 sekunde ostalo je do kraja drugog perioda igre. 25-30. Igračica Voždovca broj 44 i treća lična greška. Četiri minuta ostalo je do kraja drugog perioda igre. 25-32. Igračica Gospića broj 5, druga lična greška. Drugi faul Gospića u drugom periodu igre, 3 minuta 50 sekundi do kraja. Thank you.
igračica Gospića broj 9, prva lična greška i treći faul Gospića u drugom periodu igre. 2 minuta 41 sekunda do kraja drugog perioda igre. Igračica Gospića broj 7, treća lična greška, četvrti faul Gospića u drugom periodu igre. 2 minuta 34 sekunde pre kraja drugog perioda igre, Gospić ispunio bonus. Igračica Voždovca broj 17, prva lična greška. Igračica Voždovca broj 14, prva lična greška. 28 sekundi do kraja drugog perioda igre. 31-39.
igračica Gospića broj 11. Igračica Gospića broj 11, druga lična greška i prvi faul Gospića u trećem periodu igre. 8 minuta 45 sekundi do kraja trećeg perioda igre, 32-39. Igračica Gospića broj 15, druga lična greška i drugi faul Gospića u trećem periodu igre. 7 minuta 42 sekunde do kraja. Igračica Voždovca broj 4, prva lična greška. Prvi faul Voždovca u trećem periodu igre. Igračica Voždovca broj 7,
treća lična greška, drugi faul Voždovca u trećem periodu igre. 5 minuta 42 sekunde do kraja trećeg perioda igre. Igračica Gospića broj 4, treća lična greška i treći faul Gospića u trećem periodu igre. Igračica. Igračica Voždovca broj 12, treća lična greška.